Dobroveče, ja sam Vanja Topalović i vodim vas u šetnju kroz grad. Počinjemo najvažnijim događajima. Gradonačelnik Jene Maglej obišao sinagogu povodom završetka radova na zapadnoj fasadi. Penzionerima koji mesečno primaju do 25.000 dinara neće biti smanjivane penzije, prenose Novosti. Sutra počinje isplata invalidnina i dodatka za tuđu pomoć. Vozaču turskog autobusa koji se prošle nedelje prevrnuo na autoputu kod Bačke Topole privremeno oduzet pasoš. Na bazenu u Dudovoj šumi održana akcija Selu u pohode. Gradonačelnik Jene Maglej je danas u pratnji Ilije Maravića, predsednika Skupštine grada, i Roberta Sabadoša, predsednika Jevrijske opštine Subotica, obišao sinagogu. Cilj posete je završetak trogodišnjih radova na zapadnoj fasadi. Ova investicija u ovom delu je završena i moram reći da to ne znači da se zaustavljaju radovi na rekonstrukciji, adaptaciji sinagoge u Subotici. Verovatno već sledeće nedelje raspisujemo novu javnu nabavku vezano za južnu fasadu. Ovaj deo fasade je koštao nešto više od 19 miliona dinara. Zahvaljujem se tu i Republičkom ministarstvu za kulturu koje je delom finansira, učestvo u finansiranju ovih radova, Pokrajinskom sekretarijatu za kulturu koje je učestvo u finansiranju ovih radova, World Monument fondu koji je isto tako učestvo u finansiranju ovih radova i naravno lokalna samouprava koja je isto tako učestvo u finansiranju ovih radova. Osim toga treba da znate da za južnu fasadu će, kada bude raspisan konkurs, negde predviđena vrednost radova je 17,5 miliona dinara i u tom smislu se nadam da ćemo to završiti na neki način do, ako ne do kraja ove godine, južnu fasadu, onda ćemo najkasnije do proleća sledeće godine završiti i južnu fasadu. Ono što jeste da planiramo da se nadam da ćemo imati dalju podršku i Ministarstva kulture Republike i Pokrajinskog sekretarijata za kulturu i određenih fondova kao što je SOS sinagoga, u smislu toga da već sledeće godine na proleće krenemo i u kompletnu obnovu i rekonstrukciju i severne fasade, ona koja je najvidljivija. I na kraju se nadam da ćemo negde do otprilike kraja leta sledeće godine kompletno sa spoja završiti rekonstrukciju sinagoge. Treba da znate i to da je raspisan javni konkurs za izradu projektne dokumentacije za unutrašnje uređenje i rekonstrukciju sinagoge. Nadam se da će se taj javni konkurs uskoro završiti i onda kreće projektovanje i nakon završetka projektovanja negde na jesen, na krajem jeseni bismo verovatno trebali da idemo dalje u raspisivanje konkursa i za unutrašnje uređenje sinagoge. Sredstva u visini od 100 miliona forinti ili faktički nešto više od 300.000 eura su obezbeđeni za to, tako da u odnosu na raniji period mislim da će ovaj objekat biti zaista reprezentativan po nekoj mojoj računici tamo negde do leta 2016. godine. Ono što bismo mi želeli i što u principu postoji saglasnost sa lokalnom samoupravom, to je da se očuva osnovna verska funkcija sinagoge kao zgrade kada se to bude završilo i da nakon toga ima i izložbeni i turistički karakter, tako da kao simbol grada oživi i da nastavi ovu neku, već hoću da kažem, i tradiciju unazad godinu i po dana, kada veliki broj turista obilaze sinagogu i sinagoga je postala destinacija i postala je odredište oni koji dolaze da obiđe grad. Penzionerima koji mesečno primaju do 25.000 dinara, što je u visini prosečne penzije, neće biti smanjivani prihodi, kako je Novostima nezvanično potvrđeno u vladi Srbije. Rebalansom budžeta koji je u izradi predviđeno je da se ne diraju penzije do ovog iznosa. Prema najavama, primanja iznad ove sume biće umanjena za 10%. To praktično znači da će nešto više od 814.000 penzionera i dalje primati iste iznose na svojim čekovima, dok će preostalih 582.000 najstarijih morati da plati danak krizi. Ovo smanjenje od 10% ne bi trebalo da ide na ceo iznos primanja, već samo na razliku između 25.000 i punog iznosa penzije. To praktično znači da će penzioner koji mesečno prima 30.000 dinara dobiti umanjenje od 10% na razliku od 5.000 dinara. Tako će mu penzija biti manja za 500 dinara. Po istom principu, penzionera sa primanjem od 40.000 dinara
dinara, računa se umanjenje na 15.000 dinara, pa će mu ček biti tanji za 1.500 dinara mesečno. Najveći udarac na kućni budžet osetit će najstariji sa najvećim penzijama, a takvih je u Srbiji 1.756, koji mesečno primaju više od 90.000 dinara. Tako će država na dvoje penzionera sa primanjima od 121.000 dinara mesečno uštediti po 9.600 dinara, odnosno 10% na 96.000 dinara razlike od prosečne penzije. Ukupan broj penzionera u Srbiji je 1,7 miliona, od toga je 326.614 osiguranika iz posebnih grupa, 43.124 vojnih penzionera, 74.107 iz samostalne delatnosti, 209.383 korisnika poljoprivredne penzije. Ove kategorije biće izuzete od smanjenja penzija, kao i 814.000 onih sa primanjima manjim od 25.000 dinara. Isplata dodatka za pomoć i negu drugog lica za jul mesec ove godine počeće sutra, saopštilo je Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Prema saopštenju Ministarstva, sutra će početi i isplata julskih osnovnih invalidskih primanja, vojnih invalida i korisnika porodične invalidnine. Danas je počela isplata dečijeg i roditeljskog dodatka za jul za Srbiju i Kosovo i Metohiju. Ugostitelji u Srbiji svakom drugom gostu ne izdaju fiskalni račun, navela je u sredu Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj. Da bi izbjegli kaznu zbog neizdavanja fiskalnog računa, sve više ugostitelja izdaje takozvane međuračune na kojima ljubazno mole goste da sačekaju fiskalni račun, koji gosti uglavnom i ne zatraže, ističe se u saopštenju NALED-a. Istraživanje NALED-a i Američke agencije za međunarodni razvoj je pokazalo da 60% građana ne traži fiskalni račun, a 84% ne bi prijavilo kafić koji krši zakon. Poseban problem predstavlja to što je svakom petom građaninu neprijatno da traži račun, dok 18% smatra da bi država trebalo sama da vodi računa ko će da plati poreze, naveo je NALED. Zakonom propisane novčane kazne za neizdavanje fiskalnog računa kreću se od 100.000 do 2 miliona dinara za pravno lice i od 50.000 do 500.000 dinara za preduzetnika. Također, predviđeno je i zatvaranje objekta do 60 dana. Za prvi prestup taj period može da bude 7 dana, a za svaki naredni 15, 30 ili 60 dana. Arslanu Hajriju, vozaču turskog autobusa koji se prevrnuo na autoputu kod Subotice kada je jedna osoba poginula, određena je mera zabrane napuštanja Subotice. Kako je Tanjugu izjavila prva zamenica osnovnog javnog tužioca u Subotici, Livija Panić, Hajri je juče saslušan u osnovnom javnom tužiloštvu u Subotici, nakon što je prethodno otpušten iz opšte bolnice u Subotici, gde je bio hospitalizovan nakon nesreće zbog srčanih problema. Prema njenim rečima, iako je tužiloštvo predložilo meru pritvora vozača, sudsko veće je zbog njegovog zdravstvenog stanja odredilo meru zabrane napuštanja mesta boravišta i privremeno mu oduzelo pasoš. Panić je dodala da su pre vozača saslušani i svi putnici iz autobusa, a u toku je i prikupljanje i ostalih dokaza na osnovu čega će biti odlučeno da li će protiv vozača biti i podignuta optužnica nakon što je subotička policija pre 5 dana podnela krivičnu prijavu protiv njega. U teškoj saobraćajnoj nesreći koja se dogodila prošlog četvrtka oko 6 sati ujutro na autoputu između Bačke Topole i Subotice, jedna osoba je poginula, a 30-ak je povređeno. Do saobraćajne nesreće je došlo pošto je vozač autobusa turske registracije iz za sada neutvrđenih razloga izgubio kontrolu nad vozilom i sleteo sa puta, saopštila je subotička policija. Na bazenu u Dudovoj šumi danas je održana akcija Selu u pohode. Ovo je 9. akcija po redu koju organizuju Crveni krst, Zavod za javno zdravlje, Dom zdravlja i Apoteka Subotica. Uz savete lekara i farmaceuta, građani su bili u prilici da provere visinu krvnog pritiska, šećera u krvi, masnoće, kao i da im se odredi indeks telesne mase i procenat masnog tkiva. Organizovano je i prikupljanje starih lekova kao i distribucija promotivnih materijala, a sve sa ciljem da se podigne svest građana o značaju preventivnih pregleda. Posavetujemo i popričamo sa njima, znači teramo ih da misle o svome zdravlju i da shvate koliko je važno kontrolisati to i voditi brigu o njemu.
Prema rečima doktorice Pavić, u akcijama se i dalje beleži povećan broj građana sa povišenim krvnim pritiskom. Među njima ima i onih koji do sada nisu znali da imaju ovaj problem, a u najvećem broju slučajeva radi se o pacijentima sa dijagnozom, koji ne poštuju preporuke lekara i preskaču propisane terapije, pa uzimaju lekove po svom nahođenju. Sad se dobro osjećam, sad se ne osjećam, pa tako piju lekove, što nije u redu. Znači, moramo ih posavjetovati kako da uzimaju te lekove. A dijabetičara uvek kažu da ima pola što otkrijemo, bar polovina toliko neotkrivenih. Tako da uvek može na ovakvim akcijama da se otkrije i to je prevencija dijabetesa. Znači, otkriti nove slučajeve na vreme i lečiti ih. Doktorica Zdorica Dragaš iz Zavoda za javno zdravlje kaže da u akcijama ovog tipa Centar za promociju zdravlja sprovodi svoju osnovnu delatnost, a s obzirom na lokaciju, današnje aktivnosti usmerene su ka mlađem stanovništvu. Nadamo se ovdje da ćemo uspjeti da pronađemo i mlađe ljude koji će biti voljni da dođu i da posvete par minuta vremena svom zdravlju da provere osnovne parametre koje ovdje kontrolišemo, a Centar za promociju zdravlja meri telesnu visinu, težinu i određuje body mass indeks, odnosno indeks telesne mase i radimo na osnovu tih mera grubu procjenu telesne uhranjenosti. To namjerno kažem zbog toga što smo imali ovdje posjetu od jutros i sportista koji imaju i veću telesnu masu zbog toga što su njihovi mišići razvijeniji i onda body mass indeks može da bude i viši nego što je to normalno, da oni zapravo nisu gojazni. Postoji i obrnuta situacija kada ljudi imaju, na primjer, normalan body mass indeks, ali imaju viši procenat masnog tkiva ili masnoće u organizmu. Ispod kože i te takozvane visceralne masnoće koja se ne vidi, ali može da daje značajne tegobe i probleme, pogotovo ako to tako traje duže vremena u životu. Boris Vukdelija je jedan od građana koji su danas prekontrolisali svoje zdravlje. Kako kaže, uvek kada je u mogućnosti posećuje ovakve akcije. Vukdelija ističe njihov značaj i skreće pažnju na mali stepen svesti o prevenciji, naročito kod mlađeg dela stanovništva. Smatram da je kod nas još uvek svest na jednom niskom nivou i da bi trebalo da se poradi na tome, jer evo što se tiče, znači ljudi izvade nešto i uvijek idu, nije meni ništa i to nije, i zbog toga se i dešava da imamo toliko veliku smrtnost od kardiovaskularnih oboljenja i od šećerne bolesti i da smo uvijek u Europi i u svijetu nažalost na neslavnom gore mjestu, prvom, drugom, trećem. Čak u društvu kad pričamo o tome ja ispadam smešan s obzirom da pričam, ali treba se truditi i treba i dalje, ja i dalje pričam o tome, tako da sam siguran da će se kad tad svest o tome podići. Posle epidemijske 2013. godine koju je obeležilo širenje virusa groznice Zapadnog Nila, očekuje se da će broj zaraženih osoba tokom ove sezone biti znatno manjim, rekla je Tanjugu epidemiolog dr. Bojana Grgić, ističući da su te varijacije vezane za karakter samog oboljenja. Možda možemo da očekujemo još neke nove slučajeve u drugoj polovini avgusta i tokom septembra i posle toga bi sezona trebalo da se privodi kraju zbog pada temperature i smanjenja populacije komaraca, rekla je dr. Grgić, epidemiolog u Institutu za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut. U Srbiji je ove godine 10 osoba do sad obolelo od ovog virusa koji prenose zaraženi komarci, izjavila je ona i podsjetila da se prema iskustvima u našoj zemlji i regionu prvi oboleli registruju uglavnom u drugoj polovini jula, a najviše zaraženih ima tokom avgusta i septembra. Prošle godine je prema podacima Instituta Batut u našoj zemlji registrovano 303 obolelih i 35 umrlih. Ističući da je širenje virusa groznice Zapadnog Nila vezano za period najveće aktivnosti komaraca, dr. Grgić je objasnila da je pojava epidemija u određenim godinama vezana za sam ciklus vektora kao prenosioca, što je prilično komplikovan ciklus koji se još istražuje. Kao glavnu preporuku za smanjenje rizika od zaražavanja virusom Zapadnog Nila, ona je navela da treba primeniti mere lične zaštite od uboda komaraca. A prema aerobiološkim ispitivanjima Zavoda za javno zdravlje, ovih dana koncentracija polena ambrozije i koprive je visoka. Polena konoplje umerena, a polena pepeljuge, bokvice, trave, kiselice i pelena niska u vazduhu.
Drugi upisni krug u muzičkoj školi održat će se u sredu 27. avgusta kada će se vršiti provera sposobnosti zainteresovanih učenika. Termine su od 9 do 12 i od 16 do 18 časova. Potrebno je poneti izvod iz matične knjige rođenih, a sve dodatne informacije mogu se dobiti putem telefona na broj 525672. Nulti dan Interetno festivala počinje sutra od 12 časova prikazivanjem starih zanata i izložbenim sajmom u centru grada. U 16 časova predviđen je program igraonice Zlatna kapija, a od 20 časova biće otvorena ulica Vina i koncert grupe Etnokor. Istog dana, ali na velikoj terasi na Paliću, od 20 časova nastupit će ansambl Rona iz Mađarskog kulturnog centra Nepker. Interetno festival najmlađima obezbeđuje mogućnost učestvovanja u raznim radionicama. Biće stalnih programa kao što je bojenje lica, igre na otvorenom, kutak za crtanje i bojenje, mini biblioteka, sortiranje semena, igre u krugu i sl. Zanatske radionice prilagođene su uzrastu deteta, a ove godine pravit će se magneti za frižider, lepeze, ukrasi za kosu, zidni ukrasi i još mnogo toga. Igraonice festivala očekuju decu od 16 do 20 časova. Na graničnom prelazu Batrovci zbog pojačanog intenziteta saobraćaja na izlasku iz Republike Srbije teretna motorna vozila čekaju oko 12 sati, saopštio je danas MUP. Na ostalim graničnim prelazima nema većih zadržavanja, navedeno je u saopštenju Biroa za saradnju sa medijima MUP-a. A zbog radova na elektroenergetskim objektima, sutra će doći do prekida u isporuci električne energije od 8.30 do 10.30 u ulici Vase Stajića, stambene zgrade, brojevi 13, 15 i 17, a od 9 do 13 ulicama Hvarska, Kalora Milodanovića, brojevi od 2 do 20a i od 1 do 13a, zatim Marka Oreškovića 39a, Filipa Višnjića broj 5 i Sitnička broj 3. Od 11 do 13 časova struje neće biti na početku Arsenija Čarnojevića do Miloša Obilića, u Antonija Hadžića Celovečkoj, u delu Zmaj Jovine između Matije Korvina i Cara Lazara, u delu Matije Korvina između Pančevačke i Zmaj Jovine. I da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra. Sutra svežije uz naoblačenje sa povremenom kišom i lokalnim pljuskovima. Duvaće umeren južni veter. Pritisak će biti oko normale. Minimalna temperatura 11, a maksimalna do 25 stepeni. Očekivane biometeorološke prilike mogu relativno nepovoljno uticati na hronične bolesnike, a naročito na cerebrovaskularne i astmatičare. Meteoropatske reakcije se mogu javiti u vidu razdražljivosti i reumatskih bolova. Svim učesnicima u saobraćaju je neophodna dodatna opreznost. Za kraj podsjećamo se najvažnijih vesti. Gradonačelnik Jene Maglej obišao sinagogu povodom završetka radova na zapadnoj fasadi. Penzionerima koji mesečno primaju do 25.000 dinara neće biti smanjivane penzije, prenose Novosti. Sutra počinje isplata invalidnina i dodatka za tuđu pomoć. Vozaču turskog autobusa koji se prošle nedelje prevrnuo na autoputu kod Bačke Topole privremeno oduzet pasoš. Na bazenu u Dudovoj šumi održana akcija Selu u pohode. Prošetali smo kroz grad i ove srede. Ostanite uz program Radio Televizije City. Prijetno večer.